Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. U Zlatiborskom okrugu kod još 208 osoba potvrđen virus COVID-19, u bolnicama se leči 482 COVID-pozitivna pacijenta, od kojih je 27 priključeno na respirator. U Priboju tokom protekla tri dana registrovano 99 novih slučajeva infekcije koronavirusom. U 10 opština Zlatiborskog okruga vakcinisano 126.000 punoletnih građana, revakcinisano skoro 120.000, dok je treću dozu vakcine do sada primilo oko 20.500 građana. U Priboju od gotovo 24.500 vakcinisanih, njih nešto više od 1.400 opredelilo se za treću dozu vakcine. Zbog radova na glavnom cevovodu u zoni klizišta na Banji, u utorak moguć prekid vodostavdevanja Banjanaca, saopšteno iz javnog komunalnog preduzeća Usluga. U Srbiji cena peleta skočila za oko 20%, a na stovarištima nestašica ovog sve traženijeg energenta. Istraživali smo kakva je situacija u Priboju, Prijepolju i Novoj Varoši. Pribojsko udruženje penzionera planira podelu 100 paketa pomoći za svoje članove čije su penzije do 15.000 dinara. Za nabavku paketa će utrošiti 100.000 dinara dobijenih od opštine Priboj po konkursu za finansiranje projekata udruženja građana. Dete je dete, da ga volite i razumete, slogan je ovogodišnje Dečije nedelje koja se tradicionalno obeležava od 4. do 10. oktobra. Poraz rukometaša i pobeda fudbalera učinak je pribojskih sportskih klubova u vikendu za nama. Danas počela treća sezona besplatne škole i školice sporta u organizaciji Sportskog saveza Priboj. Nakon hladnog jutra, utorak dan sunčan i topao do 26 stepeni. U Priboju ujutru oko 9, tokom dana do 23 stepena. Moje. Kad mi dolaziš u Srbiju? Majčice, ne mogu još uvek. Da vidiš kako nam je rodio vinograd. Prelepo, samo trebaš tu još novca. Kad dođeš. Mama, sad imam Tizi, da nikada ne budete u brizi. Tizi, prva nacionalna platforma za slanje novca u Srbiju iz inostranstva. Pošaljite novac svojima čak i ako nemaju račun ili karticu u banci. Prilikom podizanja novca dobit će Dina karticu sa kojom mogu plaćati na više od 20.000 trgovačkih terminala. Banka Poštanska štedionica. U okviru novog ciklusa vladinog programa Moja prva plata, koji sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje, preko 8.500 poslodavaca je ponudilo stručno osposobljavanje za oko 25.000 lica. Ukoliko ste mlađi od 30 godina, imate srednje ili visoko obrazovanje i imate manje od 6 meseci radnog iskustva, program Moja prva plata idealna je prilika za vas. Prijavite se na portalu www.mojaprvaplata.gov.rs od 1. do 31. oktobra 2021. godine i konkurišite za rad kod poslodavca po vašem izboru. Bolnice se i dalje pune pacijentima inficiranim koronavirusom. U Zlatiborskom okrugu raste broj obolelih i hospitalizovanih. Na bolničkom lečenju su 452 pacijenta, od kojih su 27 životno ugroženi i priključeni su na respirator. Svaki drugi pregledani pacijent juče u Priboju bio je pozitivan na koronavirus. U bolnici u Priboju leče se 42 pacijenta, od kojih su dva na respiratoru. U dnevnoj bolnici 11 pacijenata. I Prijepoljska bolnica puni se pacijentima koji su inficirani COVID virusom. Zbog teške kliničke slike 5 pacijenata je na respiratoru na COVID odeljenjima. Leči se 35 lica, dok su 22 u dnevnoj bolnici. Nešto povoljnija situacija je u Novovaroškoj bolnici, gde je hospitalizovano 27 COVID-pozitivnih osoba. Bez obzira što tokom vikenda manje pacijenata dolazi u trijažne ambulante, broj inficiranih se ne smanjuje. Juče u okrugu registrovano 208 pozitivnih. U trijažnoj ambulanti u Priboju tokom jučerašnjeg dana pregledana 44 pacijenta i svi su prvi put došli na pregled. Svaki drugi je bio pozitivan na virus COVID-19, dok su 4 pacijenta upućena na dalje bolničko lečenje. U Prijepolju juče registrovano još 29 novoobolelih, u Nove Varoši 9.
Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, u 10 opština Zlatiborskog okruga vakcinisano je 126.009 punoletnih građana. Drugu dozu vakcine primilo je 119.871 građanin. Za prijem treće doze odlučilo se 20.570. U Priboju, koji je u vrhu u Srbiji po broju vakcinisanih, vakcinu je primilo 24.489 građana. Sa trećom dozom je vakcinisano 1.428. Struka i dalje podsjeća da je jedina zaštita od težih posljedica COVID-19 vakcinacija, kao i pridržavanje svih predloženih epidemioloških mera, nošenje maske u zatvorenom prostoru, držanje distance, redovno pranje ruku i što češće provetravanje prostorija. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Usluga u utorak 5. oktobra izvodit će radove na glavnom cevovodu na Banji kod Sokovića u zoni klizišta. Dok traju radovi, nije isključena mogućnost da će u određenom vremenskom periodu doći do prekida u vodosnabdevanju potrošača na Banji, poručuju iz usluge uz savet Banjancima da za svaki slučaj se obezbede zalihama vode za piće. Peletu kao sve traženijem energentu cena skočila za oko 20%, a na stovarištima nestašica ovog sve popularnijeg goriva. Pojedini proizvođači kažu da ga neće imati do kraja godine, dok neki najavljuju da će ga imati krajem oktobra. Kod proizvođača u Priboju peleta još uvek ima, dok je u Novoj Varoši i Prijepolju trenutno nestašica, jer, kako kažu, sve što proizvedu odmah plasiraju na ranije ugovoreno tržište. Potražnja za peletom je velika i oni koji su sa uglja i drva prešli na peletu u velikom su problemu ukoliko nisu na vreme obezbedili ovaj sve traženi energent. I cena je veća. Prošle godine tona peleta mogla se nabaviti po 160 eura. Ove godine u proseku cena je skočila za oko 20 eura, u zavisnosti od vrste i kvaliteta. Proizvođači kažu da sve količine koje proizvedu odmah prodaju, pa retko koje stovarište ima na zalihama ovo gorivo, i da ga neće imati do kraja godine, dok neki najavljuju da će ga imati krajem oktobra. U Priboju STR Kiko peleta još uvek ima, prodaje se po ceni od 175 eura. U Prijepolju STR Jela peleta neće imati do kraja mjeseca, cena je 190 eura po toni, a u Novoj Varoši u Ideal peletu i Nanex Vudu također na zalihama nema peleta i sve što se proizvede, kažu, odmah se pakuje i plasira na već ranije ugovoreno tržište. Cena se kreće od 183 do 190 eura po toni. Pelet je ekološko gorivo koje, kako kažu, nema alternative i to je ekonomičniji i potpuno komforan način grejanja. Ekologija ok, ali zima je zima, domaćinstva koja prosto nemaju drugog izbora i ove zime grejeće se na ugalj i drva. A kada je ekonomska računica u pitanju, ništa bolje neće proći od onih koji se greju na pelet. Kubik drva u oblicama kreće se od 40 do 45 eura i stepana do 50, a domaćinstvo u proseku potroši oko 8 kubika drva, što je oko 400 eura. Za sada se lakše dolazi do ogrevnog drveta, mada dobavljači ovog energenta tvrde da će narednih godina oni koji se greju na drva imati velikih problema kako i gde da ga nabave. Onima koji nemaju mogućnost da se priključe na daljinski sistem grejanja, neizbežno se nameće i pitanje da li je grejanje na struju najisplativije. Odbornici Skupštine opštine Prijepolje usvojili su plan detaljne regulacije korita reke Mileševke sa delom zaštićene okoline manastira Mileševe. Usvajanjem ovog planskog akta stekli su se zakonski uslovi za sanaciju puta od Vakufa do manastira Mileševa i izgradnju vrtića planiranog kod škole u Bostanima. Također, odbornici su usvojili šestomesečni izveštaj o ostvarenju budžeta za ovu godinu, nakon čega je sednica prekinuta, uz obrazloženje da skupštinske službe trebaju da pripreme materijal za dopunske tačke dnevnog reda koje je opštinsko veće predložilo, a među kojima je i razrešenje aktuelne direktorke biblioteke Vuk Karadžić sa Dije Hodžić i imenovanje novog VD direktora ove ustanove.
Usvajanjem plana detaljne regulacije korita reke Mileševke sa delom zaštićene okoline manastira Mileševe, stekli su se uslovi za otkup zemljišta i izdavanje građevinskih dozvola neophodnih za realizaciju brojnih infrastrukturnih projekata koji su obećani prilikom nedavne posete predsjednika države Prijepolju. Kada govorimo o rekonstrukciji puta Šehovića polja manastir Mileševa, zatim izgradnji pešačkih biciklističkih staza, zatim uređenja korita reke Mileševke i puštanja dakle tog prostora, da kažem, u turističke svrhe, odnosno planiranja u tom pravcu. Ono što je veoma bitno po pitanju ovog plana detaljne regulacije, a što će nam razrešiti jednu problematiku, jeste i kupovina zemljišta, odnosno pribavljanja zemljišta u javnu svojinu, kada je u pitanju izgradnja dečijeg vrtića. Mi smo u procesu izrade projektno-tehničke dokumentacije, ovaj planski dokument je osnova da mi uđemo u postupak kupovine zemljišta za ove namene. Neusklađenost priliva i trošenja novca iz opštinske kase glavna je manjkavost šestomesečnog izveštaja o izvršenju budžeta. Razlog za disbalans u iznosu od 410 miliona više na strani prihoda, kako pojašnjava rukovodilac odeljenja za budžet i financije Dragiša Rakonjac, su između ostalog još uvek stopirane javne nabavke za sanaciju lokalnih puteva. Ima greške na tri strane, da kažem. Mi kasno počnemo nabavku, onda pojedini izvođači radova nekad potrebne daju prigovore, evo ova prigovor je prvi pao, ali to sad od toga mi nemamo koristi. A treći razlog jeste što i republičke institucije nekada te instrumente odgovora, mora se to uradi za 10-15 dana i ne bi došli do ovoga, nego to traje po 3 mjeseca. I onda znači svi su spori i naravno onda dolazi do problema odlaganja investicija. Doduše ovo će biti realizovano sa zadrškom. Znači, ako se sve ovo prođe, onda ćemo morati to prebaciti kao gorne obaveze u narednom budžetski godinu i to će možda negdje početi mart, april, kad počne građevinska sezona, sve ovi propusti da se na neki način ispeglaju. Opozicija zamjera što se u skupštinskom materijalu nije našao predlog sa imenom kandidata za novog VD direktora biblioteke. U ovoj situaciji imamo tačke dnevnog reda kao što je razrešenje direktorke biblioteke, imenovanje vršioca dužnosti direktora biblioteke, a da nemamo apsolutno materijal, da vidimo ko je predložen, da li ispunjava uslove koje su predviđeni zakonom o kulturi, da li ispunjava uslove koje su predviđeni statutom biblioteke. Mi to ne znamo, a usvojili smo predlog za dopunu te tačke dnevnog reda. Također, usvojili smo predlog da se raspiše konkurs za izbor direktora komunalnog preduzeća, dakle, jedna jako bitna odluka, svedoci smo da smo u prethodnom periodu imali od strane opštinskog veća praktično organizovano javno suđenje sadašnjem direktoru koga su optužili da je odgovoran za totalnu katastrofu koja je bila u gradu u toku letnjih mjeseci, što naravno po meni nije tačno. Ali znači te tako bitne tačke dnevnog reda se na ovaj način se predlažu i to je nastavak jedne prakse koju je potpuno neprihvatljiv. Član opštinskog veća Zoran Petrić medijima je otkrio da je kandidat za VD direktora biblioteke Sabira Hodžić. Međutim, nije želeo da govori o tome da li se vodilo računa o tome i da li predloženi kandidat ispunjava zakonske uslove za imenovanje na tu funkciju. To mi ćete dobiti kasnije informaciju. Na početku zasedanja skupštinsku salu napustili su odbornici Demokratske partije Sandžaka, jer kako su istakli, sednici ne prisustvuju predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić i njegov zamjenik Esad Hodžić, čiju su ostavku odbornici konstatovali. Nastavak 9. sednice Skupštine opštine Prijepolje biće naknadno određen. Organizacija Udruženja penzionera u Priboju sprovešće još jednu akciju u pomoći za članove udruženja sa najnižim primanjima u vidu podjele paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu. Pravo da konkurišu imaju penzioneri čije su primanja do 15.000 dinara. Novac od 100.000 dinara koje je opština Priboj opredelila organizaciji Udruženja penzionera u Priboju po javnom konkursu za finansiranje projekata Udruženja građana i nevladinih organizacija iz budžeta za 2021. po projektu biće namenjen za pomoć najugroženijim penzionerima, odnosno članovima Udruženja u Priboju čije su penzije do 15.000 dinara. Planirana je podjela oko 100 paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu. Izvršni odbor je donio odluku da našim članovima udruženja sa najnižim primanjima izvršimo podjelu u namirnicama i sredstvima higijene koji imaju najniže penzije.
u stvari koji imaju penziju ispod 15.000, a ima i nižih. Mi nećemo razdvajati ove godine ni one koji su 50% penzioneri, jer i oni ne mogu da učestvuju ni oko konkurisanja za banje, ni ovo, no ćemo odabrati, komisija će izvršiti rangiranje i napraviti njih od 90 do 100 penzionera sa najmanjim primanjima i izvršiti ovu podelu. Prijava penzionera vrši se radnim danima od 9 do 13 sati u prostorijama udruženja i to do 20. oktobra. Po formiranju rang liste sa podelom paketa trebalo bi da se krene već 25. ovog meseca. Mogu da se prijave od sutra do 20. Poslije 20. će biti izvršeno rangiranje koji su dobili i onda podela namirnica. Šta im je sve potrebno kad dođe da se prijave? Potrebno im je da imaju, da su članovi udruženja i da donesu ček od zadnje penzije, da bi utvrdilo se kolika im je penzija. Za najugroženije penzionere pomoć je svakako od izuzetnog značaja. Ovo jeste značajno jer kad se uzme vrednost tog paketa, nekome izgleda da je to malo. Ali kad se uzme količina šta se od namirnica uzima, ipak je to određena vrsta pomoći, jer u našoj opštini ima mnogo penzionera ispod 15.000 dinara, a ima i čak onih sa onim socijalnim primanjima koje su pretvorene u penzije oko 8 do 10.000 i one penzije za srpsko stanovništvo, one su oko 12.000. Ipak mislim da će ovaj paket im koliko toliko biti koristan. Televizija Priboj uz podršku Ministarstva kulture i informisanja ove jeseni realizuje serijal emisija o istoriji pribojskog kraja. Prva emisija serijala Priboj kroz vekove na programu je večeras posle hronike. Znajući geopolitički položaj ovog područja, oni koji su odlučili da sagrade Jagat znali su da im je na 920 metara nadmorske visine na prostoru na oko blizu 2 hektara najbezbedniji od neprijatelja. Vrlo brzo se i stoka i hrana iz podnožja mogla skloniti u kule grada, pa tako neće oskudevati ni sa hranom ni sa vodom. Da recimo eto, u srednjem veku su bili znalci upravo vezano za vodu. Iza ovoga mesta koje je na 920 metara nadmorske visine nalazi se veliki bić koji ima visinu preko 1000-1500 metara. Ne znam baš tačan podatak, ali znam da je mnogo viši nego što je to mali bić. Na vrhu velikog bića postoji jedno jezerce i postoji izvor vode. I oni su u to vreme znali da po principu spojenih sudova voda sa većeg mesta prolazi i kroz manju nadmorsku visinu i oni su na nivou gornjeg grada iskopali bunar, negde dubine, pošto smo merili u svoje vreme, negde dubine oko 8 metara i taj bunar našli su izvor vode. I pored tog bunara su posljednji iskopali još dva bunara i napravili jednu cisternu. Tako da sav višak vode su mogli da sklanjaju cisternu i imali vodu za potrebe vojnika koji su ovdje bili smešteni. Također interesantna je činjenica da prostor zahvata površinu od 1,8 hektara. Tako da je imalo dosta veliku, priličnu ravnicu i pored ovog zida ima jedan paralelni zid s druge strane prema Mokronozima što gleda. I tu je ta površina na kojoj je mogla da se skloni u to vreme stoka i sve da se čuva kao izvor za hranu. Tako da sve dok nisu smišljeni baruti, dok nisu smišljeni topovi, niko ništa nije mogao u Novom gradu jer je sve što se inače gajilo u podnožju ovom, gde imaju inače plodna dolina, sve je to moglo da se premjesti na samu tvrđavu i da se obezbedi život vojnika, odnosno ljudi koji su ovdje živjeli u to vreme. Proteklog vikenda rukometaši poraženi u Vranju fudbaleri uknjižili nova 3 boda, mladi karatisti iz Priboja nisu uspeli do medalja na Kupu Srbije za poletarce, pionire i nade.
Rukometaši Priboja posle pobede u prvom kolu u Priboju nad ekipom Hajduk Vejka u subotu su u Vranju doživjeli poraz od istoimene ekipe rezultatom 30-23, poluvreme 15-13. U okviru trećeg prvenstvenog kola narednog vikenda ugostiće ekipu Kuršumlije. Fudbaleri FAP-a u subotu bili su dominantnija ekipa u odnosu na protivnika i slavili pobedu nad Poletom iz Trbušana sa 4:0. Prvi gol pao je u 20. minutu, a strelac je bio Ćirković. Na 2:0 povisio je Njegoš Goločevac 8 minuta kasnije, što je i bio rezultat prvih 45 minuta meča. Sa dobrom igrom nastavili su domaći u drugom delu, što je rezultiralo sa još dva pogotka. U 69. minutu mrežu protivnika zatresao je Đorđe Kovačević, a malo potom i Dejan Tasić. FAP trenutno sa 16 bodova drži treću poziciju na tabeli iza Slobode sa 21 i Poleta iz Ljubića sa 17 bodova. U narednom kolu FAP gostuje Jedinstvo iz Konjevića, koje je na četvrtoj poziciji sa 15 bodova. Mladi karatisti karate kluba FAP i karate kluba Obelić vratili su se iz Mladenovca sa Kupa Srbije za Poletarce, Pionire i Nade bez medalja. Karate klub FAP imao je tri predstavnika, Viktor Drčalić i Majda Slović-Beganović zauzeli su 7. mesto u katama, a najbliži medalji bio je Tari Kalić, koji je također u katama radio za bronzu. Nažalost, završio je na 5. mestu. Iz karate kluba FAP kažu da su letnja pauza i problemi sa COVID merama uslovili lošije pripreme ove godine, što se odražava i na rezultat karatista. Bez medalja su ostali karatisti karate kluba Obelić. Uroš Papić izostao je zbog zdravstvenih razloga, dok je Ognjen Žarković u svojoj konkurenciji u katama ostvario plasman među prvih 10 takmičara. Treningom za najmlađe mališane danas je startovala treća sezona besplatne škole i školice sporta u organizaciji Sportskog saveza Priboj. Program je namijenjen deci od 4 do 10 godina sa kojima će raditi i stručni tim profesora fizičkog vaspitanja. Evo i ove godine kreće sa radom školica i škola sporta koja funkcionira u okviru Sportskog saveza Priboj. Rad se zasniva na tri submodela, odnosno na tri uzrasne grupe. Sa decom od 4 do 7 godina, sa decom od 8 i 9 godina i sa decom od 9 i 10 godina. Evo i ove godine što se tiče stručnog kadra imat ćemo 6 vrsnih trenera. Tu će svako dete da ima stručni nadzor. Generalno se rad prilagođava sposobnostima svakog deteta. I svi ćemo tu da imamo određene uloge kako bismo rad podigli stvarno na viši nivo, jer smo ovu pauzu iskoristili na tu samu evaluaciju i utvrdili smo gdje možemo da napredujemo, gdje smo dobri i nadam se da ćemo na osnovu toga i generalno poboljšati rad u školici. Kad kažete poboljšati rad, što će tu biti novo, na što ćete se bazirati ove godine? Pa promijenili smo neke stvari, probali smo da napravimo dva treninga kao jednu cjelinu kako bi roditeljima dali do znanja koliko je zapravo važno da djeca kontinuitetu pohađaju školicu. Iako ona nije obavezna i nema određenu evidenciju, ali stvarno je važno da to roditelji shvate da se naredni trening nadovezuje na prethodni trening. Naravno, to ne isključuje mogućnost da dete učestvuje na drugom treningu, ali jednostavno pokušali smo da pratimo neki progres, da sve to bude u skladu sa sposobnostima deteta i da omogućimo jednostavno pravilan rast i razvoj deteta. Deca će po uzrasnim kategorijama trenirati u dva jednočasovna termina sedmično. Mališani od 4 i 5 godina časove sporta imaće u sali gimnazije u ponedeljkom i četvrtkom od 17 sati, a deca od 6 i 7 godina istim danima od 18. Škola sporta za decu školskog uzrasta održavaće se u fiskulturnoj sali Mašinsko-elektrotehničke škole utorkom i petkom. Deca od 7 i 8 godina vežbaće u terminu od 19 do 20, a oni nešto stariji od 9 i 10 godina od 20 do 21 sat. U ovim terminima roditelji će moći da upišu svoju decu u besplatnu školu sporta u Priboju.
U utorak jutro hladno po kotlinama i rečnim dolinama zapadne i južne Srbije, kratkotrajna magla. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, u košavskom području povremeno jak, a na jugu Banata i olujni. Najniža temperatura od 4 do 15, a najviša od 20 do 26 stepeni. Sa sredom dolazi na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pljuskovima. Vetar slab i umeren u košavskom području i dalje povremeno jak. Temperatura jutarnja od 7 do 14, najviša dnevna od 18 do 23 stepena. Oblačno i hladno vreme povremeno sa kišom nastavlja se i u četvrtak. Najviša dnevna temperatura u padu i kretaće se od 14. do 18. podeoka Celzijusove skale. U Priboju sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura oko 12, najviša dnevna do 27. U sredu oblačno, u slabu kišu i hladnije, dnevna temperatura oko 20. podeoka Celzijusove skale. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. U Zlatiborskom okrugu kod još 208 osoba potvrđen virus COVID-19, u bolnicama se leči 482 COVID pozitivna pacijenta, od kojih je 27 priključeno na respirator. U Priboju tokom protekla tri dana registrovano 99 novih slučajeva infekcije koronavirusom. U 10 opština Zlatiborskog okruga vakcinisano 126.000 punoletnih građana, revakcinisano skoro 120.000, dok je treću dozu vakcine do sada primilo oko 20.500 građana. U Priboju od gotovo 24.500 vakcinisanih, njih nešto više od 1.400 opredelilo se za treću dozu vakcine. Zbog radova na glavnom cevovodu u zoni klizišta na Banji, u utorak moguć prekid vodostavdevanja Banjanaca, saopšteno iz javnog komunalnog preduzeća Usluga. U Srbiji cena peleta skočila za oko 20%, a na stovarištima nestašica ovog sve traženijeg energenta. Istraživali smo kakva je situacija u Priboju, Prijepolju i Novoj Varoši. Pribojsko udruženje penzionera planira podelu 100 paketa pomoći za svoje članove čije su penzije do 15.000 dinara. Za nabavku paketa će utrošiti 100.000 dinara dobijenih od opštine Priboj po konkursu za finansiranje projekata udruženja građana. Dete je dete, da ga volite i razumete, slogan je ovogodišnje Dečije nedelje koja se tradicionalno obeležava od 4. do 10. oktobra. Poraz rukometaša i pobeda fudbalera, učinak je pribojskih sportskih klubova u vikendu za nama. Danas počela treća sezona besplatne škole i školice sporta u organizaciji Sportskog saveza Priboj. Nakon hladnog jutra, utorak dan sunčan i topao do 26 stepeni, u Priboju ujutru oko 9, tokom dana do 23 stepena. Bilo bi to sve za večerašnje izdanje Hronike. I kao što ste mogli čuti u našem programu, u nastavku sledi prva emisija iz serijala Priboj kroz vekove. Hvala vam puno na pažnji, ostanite uz našu televiziju.